Gostovo sedmičnog Liberty magazina je profesor Vjekoslav Domljan, profesor Mostarskog sveučilišta i ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Profesore, dobro nam došli u TV Liberty. Bolje vas našao. Vlast u Bosni i Hercegovini nikako da se formira, prema nekim najavama neće ni do aprila. Koliko obične građane košta neformiranje vlasti u Bosni i Hercegovini? Prije svega bih htio kazati da ako vlast dobro funkcionira, onda se može kazati da je javna vlast javno dobro. A ukoliko javna vlast ne funkcionira dobro, onda to više nije javno dobro, nego moglo bi se više kazati javno zlo. Da bi bilo jasnije koje su posljedice, treba reći da se neke stvari odvijaju bez obzira na to da li se vlast formira ili ne. Primjer radi, ljudi pune određen broj godina života ili staža pa idu u mirovinu. Pa tako u prosjeku gledano mjesečno oko 1700 ljudi u BiH ode u mirovinu. Da bi mirovinski fondovi bili održivi, treba stvoriti barem 3400 radnih mjesta zbog ovih 1700 koji su postali umirovljenici, odnosno da bi BiH slijedila europski put, treba stvoriti oko 5700 radnih mjesta mjesečno. Dakle, u svakom slučaju, oko 5000 radnih mjesta mjesečno treba da se stvori, a oni se ne stvaraju. I ne samo u januaru ove godine, nego ni cijele prethodne godine. Da su recimo ova radna mjesta stvorena, onda bi država samo po osnovu ovih novo stvorenih radnih mjesta moglo stvariti 5 miliona maraka prihoda, pa bi onda ti ljudi naredni mjesec i tako dalje, pa bi to na godišnjem nivou samo po ovom osnovu iznosilo 60 miliona maraka i tako dalje, pa bi se naredni mjesec zaposlilo novih 5000 ljudi. I kroz ovo vidite da ne samo što se ovo ne stvara, nego što još gore, nikoga to ne zabrinjava, niti kritičku javnost, niti vlast. I tako se zapravo jaz između BiH i Europe povećava, a ne smanjuje. I to je problem Bosne i Hercegovine. To nam upravo govori i da vlast u Bosni i Hercegovini, ako već ne stvara radna mjesta, onda pokušava na druge načine da dođe do neophodnog novca, budući da kod nas i bivši zvaničnici i ovi sadašnji, novoizabrani, redovno primaju plate. Tako je. Dakle, već postoje neke najave da bi u ovoj godini PDV mogao da poraste na 23%. U Republici Srpskoj već su doprinosi na plate povećani za nekih 10%. Da li je to pravi način? Kako da spriječimo to da vlast još veće namete prema građanima napravi? To nije pravi put, bez ikakve dileme. Pravi put u Bosni i Hercegovini u oblasti fiskalnog sektora je smanjenje javne potrošnje. Ključna stvar je smanjivati javne rashode. Tim prije što se ne postavlja pitanje šta građani dobivaju za ovih 50% dohotka koje potroši država, koja su to javna dobra koja država proizvodi, ili su to samo pare za plaće i za vršenje redistribucije, uzimanje od jednih davanja drugima, i tako dalje, koja konkretno javna dobra ova država proizvodi. Šta je stanjem nacionalne sigurnosti, šta je sa javnim redom i mirom, šta je sa komunalnim i ostalim javnim uslugama, i tako dalje. Mi nemamo mjerenja efikasnosti. Kad bi se mjerila efikasnost javne administracije, mi bi došli do zaključka da odmah sad javnu administraciju treba smanjiti za 20%, bez ikakve dileme. Ali znamo da nema političke volje da se administracija smanji, barem ne tako brzo kako bi trebalo i kako bi bilo neophodno. Šta je rješenje, profesore, po vama? Šta je rješenje? Da li je rješenje da ljudi, građani ove zemlje izađu na ulice kao što je slučaj u Grčkoj, pa da natiraju vladu da malo drugačije promišlja, ili šta je rješenje? Problem Bosne i Hercegovine odnosu na druge zemlje kao što je Grčka, jer mi se možemo porediti u ovo vrijeme krize sa Grčkom, sa Irskom. To su rijetke zemlje koje su u prošloj godini imali stopu pasta bruto domaćeg proizvoda. Druge zemlje idu naprijed. Svjetska proizvodnja je u prošloj godini iznosila skoro 4%. Druge zemlje koje se dobro razvijaju kao Kina preko 10%. Neke zemlje su imale stopu rasta od 15-16%. Dakle, uveliko se izlazi iz krize, a kod nas nema ni nagovještaja da ćemo izaći iz krize. Šta je suština? Suština je što u situaciji kao što je Grčka, Irska i tako dalje, radi se o homogenim, jednonacionalnim, jednovjerskim zemljama, i tako, uglavnom. Tako da je
lakše je tamo postići homogenizaciju masa po pitanju položaja ekonomskog, socijalnog i tako dalje, građana tih zemalja. Kod nas je društvo složeno, heterogeno, pocijepano po etnoreligioznim šavovima i uz pomoć medija i drugih poluga lako je manipulirati tim ljudima. Tako da, evo, već vidite sada, za ovih 4 mjeseca, za koliko nije formirana vlast, ne postavlja se pitanje šta je s našim radnim mjestima, šta je s našim mirovinama, šta je s našim obrazovanjem, šta je s našim zdravstvenim uslugama i tako dalje, nego se postavlja pitanje hoće vlast biti formirana ili neće. A bila ili ne bila, vidimo da ne, kao što prošle godine kad je postojala vlast, nisu se stvarala radna mjesta. Nije se rešavao izlazak iz teške ekonomske situacije. Prema tome, za ova 4 mjeseca, uglavnom od izbora pa do sada, pitanja su hoće li biti formirana vlast, neće biti formirana vlast i tako dalje, tako da su ljudi zaboravili na temeljna pitanja. Pa onda, kad se formira vlast konačno, počeće rasprava o ustavnim pitanjima. I onda moramo da kažemo da vlast zapravo ustavne promjene i ne interesiraju. Njih interesuje priča o ustavnim promjenama, jer će tako opet par mjeseci potrošiti, pa će tako i ova godina biti potrošena bez nekih velikih pomaka u oblasti ekonomije. Profesore Domljan, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Gost sedmičnog Liberty magazina bio je profesor Vjekoslav Domljan.